Prethodnih dana veliki broj vaših prijatelja postao je žirafa na Facebooku. Pokušali su da riješe zagonetku, nisu tačno odgovorili i kao priznanje morali su da stave za sliku svog profila žirafu. Jednostavno je, bili su žrtva virala, a to je informacija koja se brzo širi putem maila, foruma, blogova, društvenih mreža na virusni način, to jest bez kontrole kada će i do koga stići, kao ni da li će imati pozitivan ili negativan uticaj. Za sve je kriv Andrew Strangle sa Novog Zelanda. On je pokrenuo viral, veliki žirafa izazov. Kako je on uticajan na YouTube-u, zadatak je na njegovom kanalu pogledalo skoro 500.000 ljudi i izazov se brzo proširio svijetom. Preko društvenih mreža dijelimo različite sadržaje, namjerno ili ne, teme i ljude koje pominjemo kroz linkove, statuse, videoklipove, komentare, promovišemo, pa svaki tweet ili share doprinosi popularnosti nekoga ili nečega. Međutim, na društvenim mrežama popularnosti neki korisnici doprinose više nego drugi. Jednostavno je, neki ljudi imaju više prijatelja ili pratilaca pa su uticajniji. Njih u slengu društvenih mreža zovemo influencerima, jer na engleskom influence znači uticaj. Influenceri su često pokretači virala. Kod nas su influenceri poznati Twitter korisnici. Prati ih dosta ljudi, a svakodnevna dešavanja komentarišu na zanimljiv način. Svima su poznati pokojna Mileva, Istok Pavlović, koza na štiklama. Crnogorski influenceri imaju naravno manje pratilaca. Neki od poznatih su Anđeo na metli i Brodonačelnik. Za sve njih najvažnije je da budu svjesni svoje digitalne popularnosti i jako vode računa o tome šta pišu i koga promovišu.